Doboj uskoro dobija svoj prvi kružni tok i to na ukrštanju ulica Stefana Prvovjenčanog i magistralnog puta M17. Dugo čekanje u koloni na izlazu iz grada u vrijeme jutarnjeg i popodnevnog špica postaće uskoro prošlost. Slažu se i vozači. Mislim da znači dosta je da će dosta rasteretiti, pogotovo u špicu 3 sata, 15 i tako i ujutro. Mislim da je pravi putez i prava stvar. Biće malo sporije, zeru ovi koji vlazi, ali će iz grada biti rasterećen dobro. U veliku ćemo opteretiti, da mnogo znači za ovaj kraj. Ovo je prava stvar urađena. Radovi na izgradnji kružne raskrsnice na ulazu u Doboj sa sjevera privode se kraju. Ostalo je polaganje završnog sloja asfalta. Prvi čovjek grada Doboja najavio je sljedeće sedmice i početak radova na izgradnji još jednog kružnog toka i to na ukrštanju magistralnih puteva M4 i M17, odnosno raskrsnica prema Tuzli kod popularnog japanskog mosta. Izgradnja ove druge kružne raskrsnice će biti lakša u poređenju sa prvom koja je najzahtjevnija. Finansijska konstrukcija je zatvorena, izvođač je poznat, s druge strane građevinska dozvola za kružni tok je izdata, sve ono što je bilo potrebno, riješeni imovinsko-pravni odnosi, tako da nema ni jedna prepreka vezana za izgradnju te kružne raskrsnice i ja mislim da će, evo, u nekih 60 dana biti u potpunosti završeno. Vrijednost radova na izgradnji oba kružna toka iznosit će 1.200.000 konvertibilnih maraka, a sredstva je obezbedilo preduzeće Putevi Republike Srpske uz saglasnost Vlade Srpske. Nakon što kružne raskrsnice budu u punoj funkciji, značajno će rasteretiti saobraćaj i popraviti bezbjednosni aspekt, poručio je gradonačelnik Doboja.